Savetnik predsjednika Srbije za spoljnu politiku Ivan Mrkić izjavio je da je Srbija predložila da se pitanje članstva Kosova u UNESCO skine sa dnevnog reda Generalne konferencije 9. novembra. Kada dođe taj 9. tako je bar za sada, da će se staviti na dnevni red tačka o članstvu, o eventualnom prijemu Kosova po predlogu Albanije. Mi predlažemo, i to je već i ministar Dačić obelodanio u svom govoru u obraćanju Generalnoj konferenciji, da se to pitanje odloži, da se skine s dnevnog reda. I tada će svi u sali koji se tu nađu glasati. On je rekao da je vrlo dobar i čvrsto obrazložen stav Srbije da se takve stvari rešavaju u Briselu. Predviđati sad u ovom trenutku koliko ćemo mi imati, koliko druga strana i tako dalje, mislim da nije zahvalno i nije ni dobro. Mi činimo sve što je u našoj moći i u narednim danima da dobijemo, naravno, većinu. Savetnica predsjednika Srbije za medije Stanislava Pak ukazala je da je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić jedini političar koji je iskoristio svoje kanale komunikacije na internetu za promociju kampanje No Kosovo UNESCO, dok većini političara takvi kanali komunikacije služe za ličnu promociju. U saradnji sa Radio-televizijom Srbije napravljen je jedan film pod nazivom Istina. On traje 8 minuta, sadrži brojne istoriografske podatke i činjenice o rušenju naših svetinja tokom pogroma 2004. i od 1999. godine pa sve do danas. Film je preveden na španski, engleski i arapski jezik. Russia Today je već preuzela film, RTS će ga ponuditi Euroviziji, a ambasade Srbije će isto učiniti sa zemljom domaćinom, dodala je Pak.